prostorijama, kako sami kažu. Pa, dragi gledaoci, molimo da date svoj doprinos pozivom na humanitarni broj 090-290-014 za samo jednu ponedeljnu maru. I nastavnici i učenici sa netrpljenjem iščekuju preseljenje u obnovljenu zgradu, ali za njenu obnovu novca nema. Pozivamo sve potencijalne donatore i građane da finansijski i materijalno pomognu humanitarnu akciju i mi hoćemo svoju školu. Hvala svima koji ste glasali pozivom na humanitarni broj. Hvala svima koji se uključe u našu humanitarnu akciju i pomognu da i grad Tuzla dobije svoju muzičku školu kao i nove muzičke instrumente. A zahvaljujemo se i svim gledalcima koji su glasali za ovogodišnje finalistice izbora Miss Federacije, jer upravo vrijeme za glasanje je završeno. Gledalci i javno sada već sa velikim interesovanjem očekuju rezultate koja će djevojka postati nova Miss Federacije. Naši dragi gledatelji i žiri zajedno su donijeli svoju konačnu odluku. Vjerujemo da smo večeras još jednom pokazali mladost i ljepotu naše zemlje, ali i humanost na djelu. Večera smo počeli prikupljati sredstva za pomoć srednjoj muzičkoj školi za nabavku instrumenata i obnovu zgrade muzičke škole u Tuzli. Još jednom pozivamo sve institucije i dobre ljude koji su u prilici da pomognu i uplate sredstva na račun muzičke škole. Humanitarni broj je otvoren sve dok se ne prikupe dovoljna novčana sredstva za realizaciju ove humanitarne akcije. Dakle, da ne bude zabune, ovaj broj nije aktivan samo tokom trajanja ovog prenosa, već će to trajati i trajati i nadamo se da će skupiti onoliko novaca koliko je potrebno da žive svoj muzički san. A sada ćemo pogledati još jednom sve finalistice koje su se po ocjeni stručnog žirija i vas, dragi posjetioci, plasirale u državni finalni izbor Miss Bosne i Hercegovine za 2018. godinu. Među njima nalazi se sigurno i Miss Federacije Bosne i Hercegovine. Pogledamo sve djevojke, svih 12 super finalistica. Molim još jednom veliki pljesak. Još jednom veliki pljesak. Večeras na izboru Miss Federacije Bosne i Hercegovine za ovu 2018. godinu. Prije samog proglašenja za koje... Službena voda je voda Lejla. Ovom prilikom želimo se posebno zahvaliti i našim zvaničnim partnerima iz Agencije za zaštitu Gama iz Sarajeva, koji su službena zaštitarska agencija izbora Miss Bosne i Hercegovine već duži niz godina. A ono što će uslijediti, što će reći pobjednički buket i cvijeće za sve finalistice, pobrinula se Cvjećara Marić iz Tuzle. A tu su u svemu večeras ovoj lijepoj bajci mode, glamura, ljepote u našoj lijepoj Bosni i Hercegovini su Motel Laurus Živinice kao domaćin ovogodišnjim kandidatkinjama za Miss Federacije 2018. Dame i gospodo, došao je trenutak koji svi iščekujemo ovo večer. Zamolićemo predsjednika žirija i predstavnika direkcije Miss BiH za Miss svijeta, gospodina Roberta Jovanovića, da nam saopšti rezultate glasanja. Pozivam i Dariju Hajdukov, aktuelnu Miss Federacije, da preda lentu i svijeće pobjednicima.
rekoh ja kako godina kratko traje. Prođe samo 365 dana, molim još jedan aplauz za još uvijek aktuelnu Miss Federacije Dariju Hajdukov. Dobro večer, gospodine Jovanović. Dobro večer i vama, moram reći i našim sjajnim voditeljima, za njih također jedan gromoglasni aplauz, molim vas. Uradili su sjajan posao večeras. U vašim rukama su rezultati. Vjerujem da je bilo jako teško odlučiti koja je pobjednica među njima jednakim. Tako je, Ljiljana. Zaista je svaki put nešto što su nijanse u pitanju. To je naša mladost, to je naša ljepota. Veliki mislioci su rekli ljepota i zaista je to tako. Evo, Dariji je prošlo godinu dana ovako, ali evo, Darija je dalje sa nama u našoj agenciji ABC Models Management i imat će itekako priliku da se i dalje ispolji kroz rad u agenciji i u modelingu u svijetu ljepote i mode. U ovom najsvečanijem trenutku, dragi gledaoci, cijenjena publiko, proglašavam Miss Federacije za 2018. godinu je redni broj 8, Elma Šinić iz Tuzle. Elma. Čestitamo, Elma Šinić. I titula ostaje u Tuzli. Tako je, Julenku, predaj Darija Hajdukov. Prve, molimo vas za veliki, veliki pobjednički aplauz za Federacije Bosne i Hercegovine i naravno sve ostale kandidatkinje koje su se plasirale u državnom finalu na izbor Miss BH za Miss Svijeta 2018. Vama su dana dolazni, sudici su mali prijana dva su uglasali i bili u program federalne televizije. Ima svih djevojata organizatora zahvaljujemo se svima koji su učestvovali u ovom projektu. Zahvaljujemo svima onima koji su dali svoje prilože za muzičku školu. I ova priča nije završila ova priča, kako gospodin Jovanović kaže, tek je počela. Tako je, nastavljamo ovu akciju, ovaj veliki apel sve do samoga finala izbora Miss BiH, kada ćemo vidjeti i rezultate koliko smo bili aktivni u prikupljanju sredstava. Dakle, ovo je jedan dobar početak i ova akcija će se nastaviti i dalje. Ja već u ovim trenucima mogu reći da ćemo sigurno ispuniti cilj. Hvala vam. Dakle, čestitamo zajedno s svim finalistkinjima i pozivamo vas da i dalje budete uz naše predstavnice na državnom finalnom izboru Miss Bosne i Hercegovine za Miss Svijeta, koji je na programu federalne televizije krajem septembra. Živi bili, opet se vidjeli. Do gledanja. Želimo vam ugodnu i laku noć. No,